120 sekundi. Televizije Banat. Dobar dan, moje ime je Ana Marić, vi gledate 120 sekundi. Ministar za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu u Vladi Republike Srbije Branislav Nedimović posjetit će danas Vršac. Ministar će obići poljoprivredno gazdinstvo Save Milašinovo u Pavlišu, gdje će održati sastanak sa lokalnim poljoprivrednicima i gradonačelnicom Vršca Draganom Mitrović. Gradsko veće grada Vršca raspisalo je javni konkurs za sufinansiranje programa projekata u oblasti poljoprivrede na teritoriji grada Vršca u 2019. godini u ukupnom iznosu od 1.200.000 dinara. Rok za prijavu je 31. maja, kompletan tekst i obrazac konkursa dostupan je na internet portalu grada. Muzička škola Josif Marinković objavila je uslove upisa u osnovnu muzičku školu. Prijemni ispit za upis bit će održan od 20. do 10. juna u prostorijama škole u vremenu od 17 do 19 časova i 30 minuta. Grad Vršac, Sportski savez i Udruženje Parakvad Vršac i ove godine realizuju projekat sportsko-terapijskog jahanja za osobe sa invaliditetom, a u petak je organizovan prvi pregled dece za učešće. Projekat će se i ove godine realizovati u odmaralištu Crvenog krsta na Vršačkom bregu, gdje postoje svi uslovi za njegovo sprovođenje. Pijanistički koncert pod nazivom Veče Beethovena u izvođenju Vršćanki Milice Ličine i Jelene Nikšić bit će održan u Gradskom muzeju Konkordija 23. maja od 18 časova. Vršac će biti jedan od gradova domaćina Međunarodnog beogradskog festivala poezije i knjige Trgni se poezija. Festival se održava od 22. do 28. maja u Beogradu, Novom Sadu i Vršcu pod sloganom Sa svetlim poljupcem na usnama po stihu pesnika Rastka Petrovića. Vreme danas toplo i nestabilno, u većem delu dana sunčano sa temperaturom do 25 stepeni. 120 sekundi. Televizije Banat.